الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد. Naš poslanik Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Ihfaz Allah yahfazuk." Čuvaj Allaha, Allah će tebe čuvati. U ovom kratkom hadisu nalazi se poruka koja uređuje čovjekov život. Čuvaj Allaha. Riječi poslanika, čuvaj Allaha, znači čuvaj Allahove granice. Budi mu pokoran. Ne znači nikako čuvaj Allahovo biće, jer je uzvišen Allah neovisan o bilo kome. Nego znači čuvaj Allahove granice i nemoj ih prelaziti griješenjem i nepokornošću. A rezultat toga, ili protunagrada, ako tako možemo kazati, bit će da će tebe Allah čuvati. Allah će tebe sačuvati na ovom i na budućem svijetu. I ako budeš iskušan nečim na ovom svijetu, na budućem svijetu ćeš imati veliku nagradu za ta iskušenja nakon strpljenja i sabora. Jedan poznati učenjak koji se zvao Ebu Tajib al-Taberi, on je umro 450. hidžretske godine, je doživio poznu starost. Ili da kažemo, dugo je živio. Pa je jedne prilike kada je lađa doplovila u luku, skočio sa velike visine na zemlju. Pa su ljudi koji su bili oko njega ukorili ga, govoreći mu: "Ti si skočio sa tako velike visine, to može rezultirati tim i tim i tim." Nezadovoljni znači njegovim postupkom. Pa je rekao: "Ovi udovi naši," misleći na ruke i na noge, kaže: "mi smo ih čuvali u našoj mladosti, pa nam je Allah sačuvao u starosti." To je značenje hadisa. Čuvajte Allaha, čuvat će vas. Budi Allahu pokoran i zahvalan u rahatluku, uzvišeni Allah će te spasiti u tegobama i pomoći u nedaćama. Čuvaj Allaha, čuvat će te. Kaže Džunejd, poznati učenjak iz generacije Selefa, kaže: "Vidio sam jednoga dana čovjeka starca kako sjedi i prosi. Pa je rekao svojim učenicima, pogledajte, kaže, ovoga. On je, kaže, Allaha zanemario u mladosti, pa ga je Allah zanemario u starosti." Hoće mu kazati da si ti bio pokoran svome gospodaru. Mlad, kada si imao snage i moći da mu se pokoriš u potpunosti, ne bi te uzvišeni Allah, znači, ponizio u starosti da sjediš i da prosiš. Naravno, to nije generalno pravilo. Međutim, uzvišeni Allah čuva svoga roba. Sjeti se Allaha u rahatluku, Allah će se tebe sjetiti u nedaći neminovno. To je milost našeg gospodara prema robovima. Zabilježio je Ebu Nuajm u svome dijelu El-Hilije da je bio jedan pastir koji je čuvao ovce u pustinji i obožavao svoga gospodara. I čovjek u pustinji koji je sa svojim stadom, on nema priliku da čini te prijestupe i grijehe koje ljudi čine u naseljenim urbanim zonama. Pa kada bi se desilo da se treba kupati, zamolio bi Allaha, pa bi Allah poslao jedan oblak koji bi došao iznad njega. I samo bi njemu kiša padala tako da se može okupati. A kada bi krenuo na džumu namaz da ostavi, znači, ovce u pustinji, sakupio bi ovce sve na jedno mjesto i povukao crtu oko njih. Znači, napravio jednu simboličnu ogradu za te ovce i kada bi se vratio, ne bi nijedna ovca izišla van. Znači, sve bile na mjesto kako ih ostavio. Kao da je to bio nekakav zid. Ko je pokoran Allahu? Uzvišeni Allah ga čuva kada mu je pomoć najpotrebnija. Stoga je muslimanu dužnost da pazi na Allahove granice.
A najviše kada treba paziti na Allahove granice jeste ovaj časni, sveti mjesec, mjesec Ramazan, u kome je uzvišeni Allah, azza wa jalla, posebno nagrađuje svoje robove i posebnu milost pusta na vjernike. Molim stvoritelja tebarak vtala da nam olakša da ispostimo ovaj časni mjesec i da primi naša dobra djela. Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Allahu, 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 Allahu.